Dobro večer, poštovani gledaoci. Gledate Dnevnik. Na početku, najvažnije vijesti. Sveti Ogan sa Hristovog groba stiže u Srbiju i Republiku Srpsku. O uslovima novog kreditnog aranžmana sa MMF-om u Doboju razgovarali premijeri Republike Srpske i Federacije Bosne i Hercegovine. Sindikat radnika Rite Gacko upozorava, najveći privredni gigant pred kolapsom. Obilježeno 16 godina od ubistva Slavka Ćuruvije. Istorijski sastanak Obame i Kastra u Panami. Vrijeme sutra, promjenljivo oblačno i toplo. Plamen blagodatnog ognja danas će iz Jerusalima stići u Beograd i zasvijetlit će u pravoslavnim hramovima u Srbiji, Republici Srpskoj, Federaciji Bosne i Hercegovine, Crnoj Gori i Hrvatskoj, a na vaskršnji ponedeljak biće prenesen u najveće pravoslavne svetinje na Kosmetu. Ispred Sabornog hrama Hrista Spasitelja u Banja Luci biće organizovan doček blagodatnog ognja u 23:30, a blagodatni plamen će po dolasku biti predat episkopu Banja Lučkom Jefremu uoči vaskršnje svete arhijerejske liturgije koja počinje u ponoć. Na Sokolcu će ispred crkve svetog proroka Ilije biti organizovan svečani doček blagodatnog ognja u 23:30. Potom će u crkvi svetog proroka Ilije u ponoć biti služena vaskršnja sveta liturgija. Blagodatni ogan biće dočekan večeras i na Palama, a sutra u Sabornoj crkvi rođenja Presvete Bogorodice u Sarajevu u 8:00 prije vaskršnjeg jutrenja i svete liturgije, doček blagodatnog ognja biće organizovan i u hramu Svetog Vasilija Ostroškog u Istočnoj Iliči. Oganj, koga nazivaju i najvećim čudom u Jerusalimu, pojavljuje se svake godine u oči Vaskrsa, prilikom molitve Patrijarha Jerusalimskog i sve Palestine u crkvi Hristovog Vaskrsenja. Plamen se pali sam od sebe, odnosno ne pali ga Patrijarh. Patrijarh ulazi u crkvu čija su vrata bila zapečećena nakon što su sva kandila u crkvi pogašena, a komisija je utvrdila da se u njoj ne nalazi ništa čime bi se vještački izazvao plamen. Sveti oganj koji se na Veliki petak pojavljuje nad Hristovom grobnicom stići će večeras u 19:30 iz Tel Aviva na aerodrom Nikola Tesla u Beogradu, odakle će svečano biti prenesen do hrama Svetog Save na Vračaru i hrama Hrista Spasitelja u Banja Luci. Svečani doček blagodatnog ognja ispred hrama Svetog Save biće organizovan večeras uz postrojenu gardu Vojske Srbije, gdje će biti predat njegovoj svetosti Patrijarhu Irineju, koji će ga sa sveštenstvom i u prisustvu najviših državnih predstavnika podijeliti građanima. Osim blagodatnog ognja, iz Jerusalima stižu i dva časna krsta, što predstavlja nastavak tradicije njihovog donošenja, koja je započeta sa blagoslovom Patrijarha Pavla 2006. godine. Ove godine jedan časni krst namijenjen je za manastirsku crkvu rođenja svetog Jovana Krstitelja u Jasenovcu i bit će joj predat 22. aprila na 70. godišnjicu proboja Jasenovačkog logora, a drugi je namijenjen hramu Vaskrsenja Hristovog u Prebilovcima i bit će joj predat 9. augusta. Pravoslavni teolog Dimitrije Kalezić izjavio je Srni uoči dolaska blagodatnog ognja u Srbiju, Republiku Srpsku i zemlje u regionu gdje žive Srbi, da je to za pravoslavne vjernike vaskršnji dar od Boga i da će pravoslavni Srbi, čuvajući u svojim manastirima i crkvama taj plamen, suočavati vjeru i sebe kao narod. Kalezić je istakao da blagodatni oganj nije onakav kakvi su drugi ognjevi i da je u svojoj suštini nadprirodan. Ovaj plamen nije izazvan šibicom niti elektrikom. Vi možete upaliti dasku, hartiju, a ovo je blagodat, dobro dato od samog Boga, rekao je Kalezić pojašnjavajući pojavljivanje plamena koje se smatra najvećim čudom u svetoj zemlji. Njegovo preosveštenstvo, episkop Zvorničko-Tuzlanski Hrizostom u Vaskršnjoj poslanici je istakao da je Vaskrsenje Isusa Hrista temelj hrišćanske vjere, razmišljanja, hrišćanskog života i civilizacije, te poručio da samo slobodni ljudi i narod mogu učiniti dijela dostojna divljenja po kojim će ih Bog poznati da su njegovi. Episkop Zvorničko-Tuzlanski je upozorio da se ne treba predavati u nova i opasna duhovna vremena ropstva u koja nas pokušavaju okovati. On je naveo da se Vaskrsenjem Hristovim u svijetu sve promijenilo i da ništa više nije isto. Umjesto kulture grijeha i odsustva osnovne humanosti, kakav je bio grčko-rimski svijet, u kom su smrt
i vlast paganizma bili osnovni postulati. Nastupilo je vrijeme vaskrsenja, vrijeme i svijet pobjede dobra nad zlom, života nad smrću, istine nad laži, ljubavi nad mržnjom. Dakle, sve staro je prošlo i gle sve novo je nastalo. Episkop Hrizostom istakao je da savremeni hrišćani ovog vijeka i ovog istorijskog trenutka istinski i nepokolebljivo treba da žive svoju vjeru vaskrsenja, da budu to što jesu, hrišćani dostojni vaskrslo Hrista, dodavši da to znači da čovjek treba da bude Hristov kao što je Hristos bio njegov, savršen čovjek, njegov savršen brat i prijatelj. Ne dijelimo sebe ni sa kim, već budimo jedno u Hristu Isusu. Danas imamo mnogo iskušenja sa svih strana, a ponajviše onih koja se tiču našeg ljudskog i hrišćanskog identiteta i integriteta. Prepun je svijet ponuda poput onih koje je Satana nudio Hristu. Pokloni mi se i sve što vidiš očima bit će tvoje. A danas nama tvorci i vlasnici New Age-a još na to dodaju: budite ono što mi hoćemo i sve ćemo vam dati. A to znači, ne budite više svoji, već budite naši potrošački robovi. To zapravo još znači, odrecite se sebe i svoje ličnosti, budite bezimena i bezlična evroraja i sve ćemo vam dati. Pozdravljajući sve vjernike, posebno eparhijote, vladika Hrizostom je poručio da je neophodno utvrditi se u vjeri svih svetih otaca, svetitelja i mučenika, te ih upozorio da ne budu malovjerni, nego vjerni radosni, jer su nasljeđe Božije na zemlji. Ispijmo čašu znanja i mudrosti do kraja i na dnu te čaše naći ćemo ispisano ime Božje, ime Isusa Hrista Vaskrsloga. Ako neko samo okusi to znanje i tu mudrost, i pomisli da mi je to dovoljno, onda će uistinu ostati agramatos, to jest neznalica punoće božanske mudrosti u Hristu Isusu. Sve vas pozdravljamo pobjedonosnim pozdravom: Hristos vaskrse, vaistinu vaskrse. Njegovo preosveštenstvo, episkop Zahumsko-Hercegovački i Primorski Grigorije, rekao je danas u Mostaru da je njegova glavna poruka ljudima za Vaskrs da oproste jedni drugima. Svi znamo da je Hristos prikovan na krsti, da je tako prikovan, raširenih ruku zagrlio sav svijet i u tom svijetu ne samo one koje su ga voljeli, nego i one koje su ga mrzili i oni koji su ga tukli i šamarali. To je jedini izlaz iz ropstva svih grijehova i muka ljudskih i bolova, rekao je vladika Grigorije koji je jutros u staroj crkvi u Mostaru služio svetu arhijerejsku liturgiju. Članice kola srpskih sestara sveta velikomučenica Tekla Sapala u saradnji sa Asocijacijom stvaraoci Republike Srpske, kao i svake godine, uručile su prigodne vaskršnje poklone stanarima kolektivnog smještaja za izbjegla lica, Doma za stara lica Natura i Udruženja za djecu i mlade sa posebnim potrebama Sunce Sapala. Stanari koji žive u kolektivnom smještaju Simpo, u rušnim barakama njih 11, istakli su da žive u veoma teškim uslovima i da se osjećaju zaboravljenim od svih, zbog čega im današnja posjeta i vaskršnji pokloni mnogo znače. Hvala vam, tako svake godine nas posjeti. I za Božić i za Vaskrs, hvala vam puno, ja ne znam šta bi drugo da kažem. Vama sve najbolje i svima koji nam pomažu. Ali što je osnovno da imamo negde da se smjestimo, to nam je bila najveća želja. Kolo srpskih sestara sveta velikomučenica Tekla Sapala već godinama uspjeva da prikupi sredstva kako bi obezbijedili prigodne poklone za velike praznike i time licima u stanju socijalne potrebe pomogli i pokazali da nisu zaboravljeni. Nama je mnogo teško pričati o njihovom, vidite sami gdje žive, kako žive, ali kamo sreće da možemo više da im pomognemo, to bi bilo i za nas i za njih veliko. Međutim, vjerovatno će doći dan kad će se neko naći da im pomogne, jer to su oni zaslužili. Milorad Govedarica iz Asocijacije stvaraoci Republike Srpske istakao je da ova nevladina organizacija nastoji da dođe do finansijskih sredstava da bi pomogli onima kojima je najviše potrebno. Iako sam mi jedna nevladna organizacija, iako
gledamo na sve moguće načine da kako tako dođemo do nekih sredstava, da pomognemo, ajde da kažem, našem iznemoglom narodu. To ćemo raditi u buduće, onako koliko možemo, koliko je s naše mogućnosti. Vaskršnja jaja podijeljena su i stanarima staračkog doma Natura na Palama, kao i članovima udruženja za djecu i mlade sa posebnim potrebama Sunce. Haški tribunal odobrio je prijevremeno puštanje na slobodu bivšeg oficira Vojske Republike Srpske Vinka Pandurevića, pošto je odslužio više od 2/3 kazne. Odluka koju je potpisao predsjednik Haškog suda Teodor Meron sutra stupa na snagu odmah, saopšteno je iz ovog suda. Pandurević, koji je pravosnažno osuđen na 13 godina zatvora zbog zločina u Srebrenici, zatražio je u februaru da bude prijevremeno oslobođen, pošto je odslužio više od 2/3 kazne. Pandurević, bivši komandant Zvorničke brigade Vojske Republike Srpske, dobrovoljno se predao u martu 2005. godine. Policija i danas nastavlja intenzivnu potragu za pljačkašem koji je juče uz prijetnju pištoljem opljačkao poslovnicu Intesa São Paulo banke u Sarajevu u naselju Ciglane. Pljačka se dogodila juče oko 9 časova, a još neidentifikovani razbojnik se nakon prijetnje vatrenim oružjem udaljio u nepoznatom pravcu, iako još nije zvanično potvrđeno koliku sumu novca je pljačkaš odnio, prema nezvaničnim informacijama riječ je od 30.000 konvertibilnih maraka. Cijela pljačka trajala je samo 40 sekundi, a policija je opis pljačkaša dobila zahvaljujući očevicima. Izuzet je i snimak videonadzora iz banke koji će biti od pomoći u identifikaciji izvršioca. Predsjednica vlade Republike Srpske Željka Cvijanović razgovarala je danas u Doboju sa premijerom Federacije Bosne i Hercegovine Fadilom Novalićem. Riječ je o radno-konsultativnom sastanku uoči sastanka premijera entiteta koji će naredne sedmice u Vašingtonu razgovarati o uslovima novog kreditnog aranžmana sa Međunarodnim monetarnim fondom. Za financijsku stabilnost Republike Srpske i Federacije Bosne i Hercegovine veoma značajno će biti zasjedanje MMF-a naredne sedmice. Cilj Republike Srpske biće da se dođe do aranžmana koji će biti fleksibilniji u vezi sa pitanjem rokova, to jest intenzitetu pregleda koji bi trebalo da bude na šestomjesečnoj osnovi. Neka veća fleksibilnost kad su u pitanju vremenski rokovi za pregled koje vrši MMF, ali isto tako to znači određene bolje, fleksibilnije, duže, da tako kažem, rokovi u odnosu na ove aranžmane koje smo do sada imali. Imamo četvrtu tačku stand-by aranžmana, ti 200 miliona za federaciju plus 100 miliona za Republiku Srpsku za ovu godinu. I naravno, budući da nismo riješili probleme, tek počinjemo ekonomske reforme koje mogu dati za par godina tek rezultat, naravno da moramo govoriti o novim aranžmanima. Najveći privredni gigant u Hercegovini, rudnik i termoelektrana Gacko, je na koljenima. Za ovakvu tešku situaciju krivo je rukovodstvo Elektroprivrede Republike Srpske i ovog preduzeća, izjavio je Željko Tepavčević, predsjednik sindikata radnika Rite Gacko. Radnici rudnika i termoelektrane Gacko su upalili crvena svjetla i oglasili uzbunu. Pismeni dopis o problemima i krivcima poslali su upravi svog preduzeća, Elektroprivredi i resornom ministarstvu. Traže da se hitno reaguje i da se preduzmu određene mjere. Potvrdio nam je predsjednik sindikata u ovom preduzeću Željko Tepavčević. Pored problema sa nedostatkom uglja, mi imamo veliki problem, loša finansijska situacija, u pitanju je i likvidnost preduzeća. U prethodnim godinama je formirano toliko bespotrebnih sektora. Ili, ajde, da uzmemo i blaži izraz, nisu bili neophodni. Zašto? Da bi pojedinci imali dobre koeficijente, njihovi zamjenici također. Rudnik termoelektrana Gacko je radila 2 decenije. Bile su 2 radne jedinice i služba zajedničko-tehničkih poslova. Spektar spornih i štetnih projekata i ugovora je veliki i zato su hitne mjere neophodne. Posla će biti i za tužilaštvo i za policiju, naglasio je Tepavčević i dodao da neće dozvoliti da radnici ispaštaju zbog tuđih grešaka. Nećemo dozvoliti. Bilo je pokušaja da se unese u naš plan poslovanja za 2015. manje stavke na stavci plaćanja radnicima. Plate ne dozvoljavamo.
da se smanje ni za 1%, ni za 0,01%. Prema njegovim riječima ni posljednji remont nije bio neophodan. Rezerve sa ugljem su pri kraju. Moguće je i da ovaj gigant svoj rad obustavi u junu. Priča o niskoj otkupnoj cijeni duvana iz Ljubinja je već dobro poznata. Ipak, proizvođače ove akcizne robe sada je zadesila nova muka. Loše vremenske prilike koje su pogodovale virusnim oboljenjima prepolovile su rod koji onako nema ko da otkupljuje. Da država ne pokazuje ni minimum interesovanja za domaće proizvođače, najbolje pokazuje proizvodnja duhana u Ljubinju. Dugogodišnji problem niske otkupne cijene duvana, a ovih dana i sve strožije kontrole i inspekcije, niko neće da riješi. Otkup ove akcizne robe godinama ne postoji. Ipak u najjužnijem mjestu Republike Srpske sadnjom duvana bavi se oko 80% stanovništva. Prema našoj procjeni lani, a obišli smo sve parcele koje su bile zasađene duvanom, bilo je potpuno uništeno oko 55% duvaništa na području opštine Ljubinje. A i ovo 45% što smo mi računali kao zdravo imalo je u sebi po koji zaraženi struk, tako da je lanjska godina bila najteža godina sa stanovišta napada bolesti. Procjenjuje se da su prošla i ova godina najteže u ljubinskom duvanarstvu do sada. Također, vrlo su neizvjesne prognoze za budućnost i moguće prevazilaženje trenutnih problema, posebno otkupa. U ovim trenucima smo obišli kompletno rasadnike. Malo smo upozorili ljude na ovo stanje koje se dešava vezano za inspekcije, vezano za otkupe duvana što se tiče naše stručne službe. Opština Ljubinje ulaže napore da se iznađe rješenje za ovo stanje, da ljudi nađu rješenje da naprave ugovore s nekim, da se iznađe neko ko će vršiti otkup duvana. Međutim, te otkupne cijene duvana su izuzetno niske. Teško je naći nekoga ko bi našao neki svoj interes da vrši otkup duvana. Naravno, problem je moguće riješiti. Treba samo dobra volja državnih institucija. Pozitivni primjeri u regionu postoje. U Makedoniji na ovim sastancima prošlim smo malo razmatrali stanje u okruženju i susjednim zemljama. Znači, jedan primjer iz Makedonije gdje u kutiji cigarete umjesto 20 cigareta pakuju 19. Znači, jednu cigaretu poklanjaju proizvođačima. Mislim da bi država trebala da reaguje na ove niske cijene duana, da se bar unekoliko povećaju i cijena i poticaj za duan, tako da bi ljudi tako da bi se našao neko ko bi vršio otkup duana, fermentaciju duana i koja bi išla dalje za fabrikaciju. U ovim cijenama teško mora da se nađe neko rješenje. Nije to samo problem Ljubinja, to je problem i zapadne Hercegovine, gdje ljudi sade dosta duana, međutim otkupa nemaju. Prošlogodišnji klimatski uslovi i velika vlaga nisu pogodovali uzgoju duvana, pa se postavlja pitanje i koliko je u plasiranoj količini zdravog. Duvan je napao bronzasti virus paradajza, tako da je dosta prinosa stradalo. Pojedini proizvođači spas vide u sadnji drugog tipa duvana, takozvane Virginije. To je tip duvana koji hoće više vlage, hoće i vlažnost vazduha veću, tako da je to, mislim, nemoguće na području opštine Ljubinje, a ovi proizvođači će uglavnom to proizvoditi na području Popovog polja. To je njihova zemlja, se nalazi tamo u Popovom polju, Čava, Šoraš i Strujić i tako dalje, u donjem dijelu Popovog polja, i oni mislim da će napraviti ugovore sa duvan Bijeljinom, tako da će oni na jedan legalan način proizvoditi taj duvan. Prosječna otkupna cijena duvana kreće se od 3,5 do 4 konvertibilne marke plus 70 feninga premije. S obzirom da se duvan u Ljubinju obrađuje na tradicionalan način te da se kompletan proces obavlja ručno, ove cijene su neprihvatljivo niske. Proizvođači kažu optimalna cijena bi bila oko 7 maraka. Iako su ljubinski proizvođači duvana iskusni i posljednjih godina su se kako tako snalazili da ipak plasiraju ono što proizvedu, od ove godine će mnogi od njih dobro razmisliti koliko će i koje sorte duvana posaditi. Premijer Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da ne misli da se miješa u političku scenu Republike Srpske, ali da će pozvati lidere SNSD-a Milorada Dodika i SDS-a Mladena Bosića da razmijene mišljenja o svim važnim temama i pokušaju da usaglase poglede o budućnosti cijelog regiona i saradnji Srbije i Srpske.
Vučić je rekao da poštuje sve institucije Republike Srpske i sve njene političke aktere, te pozvao i zemlje regiona na bliže i snažnije ekonomske integracije. Pre godinu dana pred formiranje vlade postavio sam sebi prosto pitanje. Hoćemo li i možemo li nešto stvarno da promenimo u našem odnosu, našim navikama i možemo li suštinski da promenimo svoju zemlju? Dilemu da li izabrati lakši put koji obično biraju političari sa ovih prostora ili onaj rizičan put političkog trnja, muka, znoja i suza, gotovo da nisam imao, rekao je Vučić za Nezavisne novine. Vučić kaže da je svjesno izabrao drugi put, jer je uvjeren da se njim može doći do normalne, moderne i uspješne Srbije. On je dodao da će Srbija prije kraja mandata ove vlade biti bolja i uređenija zemlja nego što je bila 2014. godine. Iz prošlosti bismo mogli mnogo toga da naučimo, da bismo više i odgovornije radili u sadašnjosti i imali bolju budućnost. Uostalom, kada ste čuli Japance da govore bilo što protiv Amerikanaca, iako su pretrpeli najteže žrtve posle bacanja atomskih bombi na Hirošimu i Nagasaki, poručuje je Vučić. Prema njegovim riječima, političari i tajkuni koji su se bogatili zahvaljujući sprezi sa establishmentom nemaju dovoljno interesa da Srbija postane pristojna i normalna zemlja, ali oni neće imati šansu da svoje planove o zaustavljanju države u skorijem periodu ostvare, zaključio je Vučić. Predstavnici novinarskih udruženja danas su polaganjem vijenaca i prisluživanjem svijeća kod spomen ploče novinaru Slavku Ćuruviji u Beogradu obilježili 16 godina od njegovog ubistva, te pozvali nadležne da učine sve da okolnosti koje su dovele do tog zločina budu utvrđene. Ministar kulture i informisanja Srbije Ivan Tasovac rekao je da je interes i vlade Srbije i ministarstva kulture da slučaj ubistva Ćuruvije dobije sudski epilog, da počinioci budu kažnjeni i da se rasvijetla politička pozadina ubistva. To nije samo zakonska obaveza. To je i moralna obaveza ne samo prema porodici i prema čitavom društvu, već i prema čitavoj novinarskoj zajednici. Bezbednost novinara jeste jedan od prioriteta vlade Srbije i zato mislim da je jako važno da se i ovi drugi slučajevi, još uvek nerazjašnjeni, dovedu do sudskih procesa. To je uostalom bila jedna od tema konferencije OEBS-a koju smo imali pre dve nedelje ovde u Beogradu, koja se bavila takođe i bezbednosti novinara i nažalost moramo se suočiti sa time da je to u ovom trenutku jedan globalni fenomen sa kojim se kao društvo suočavamo. Mislim da je ovaj korak, da upravo ovaj slučaj Slavka Ćuruvije koji predstavlja jedan od simbola ugroženosti novinara iz prošlosti, što pre dobije svoj sudski epilog. Američki predsjednik Barack Obama i kubanski predsjednik Raul Castro rukovali su se na samitu u Panami, što je simboličan gest pomirenja, dok dvije zemlje pokušavaju da obnove međusobne veze. Predsjednici ovih dveju zemalja sastaće se danas na marginama samita Amerika u Panami, što je prvi susret lidera dvije države poslije više od 50 godina, rekli su zvaničnici Bijele kuće. Obama je prije početka sastanka lidera Latinske Amerike rekao da su prošli dani kada se njegova zemlja mogla slobodno i nekažnjeno miješati u regionalna pitanja. Američki predsjednik Obama i kubanski predsjednik Castro sastaće se danas na marginama samita Amerike u Panami, što je prvi susret lidera dvije države poslije više od 50 godina, rekli su zvaničnici Bijele kuće. Planiranje istorijskog susreta Obama i Castro počelo je u decembru, kada su dvojice lidera najavili da će Sjedinjene Američke Države i Kuba obnoviti diplomatske odnose, nakon čega su uslijedile tri runde pregovora o mehanizmima njihove normalizacije. Sud u Egiptu osudio je Mohameda Badija, vođu muslimanskog bratstva i još 13 članova ove grupe na smrt zbog podstrekavanja, haosa i nasilja. Sud je osudio i Amerikanca egipatskog porijekla Mohameda Soltana na doživotnu robiju zbog podrške muslimanskom bratstvu i širenju lažnih informacija. Na sve presude moguća je žalba pred egipatskim najvišim civilnim sudom. Od eksplozije automobila bombe na parkingu ispred tržnog centra na tajlandskom ostrvu Koh Samui povrijeđeno je 7 ljudi, uključujući jednu djevojčicu iz Italije. Bomba koja se nalazila unutar kombija marke Mazda eksplodirala je kasno sinoć dok su kupci bili unutar tržnog centra. Policija je saopštila da je kombi ukraden u južnoj većinsko-muslimanskoj provinciji Jala, prenio je BBC.
Poštovani gledaoci, Dnevnik je završen. Hvala vam na pažnji i prijatno večer. Sveti Ogan sa Hristovog groba stiže u Srbiju i Republiku Srpsku. O uslovima novog kreditnog aranžmana sa MMF-om u Doboju razgovarali premijeri Republike Srpske i Federacije Bosne i Hercegovine. Sindikat radnika Rite Gacko upozorava, najveći privredni gigant pred kolapsom. Obilježeno 16 godina od ubistva Slavka Ćuruvije. Istorijski sastanak Obame i Kastra u Panami. Vrijeme sutra, promjenljivo oblačno i toplo.